Na danas održanoj konferenciji za štampu Dragan Gutić, član opštinskog veća i predsjednik komisije koja će sprovesti javno nadmetanje, pojasnio je uslove za učešće zainteresovanih fizičkih i pravnih lica za kupovinu garaža koje su sada javna svojina opštine Šid. Reč je o jednom broju garaža koje se nalaze u dva stambena naselja u Šidu, Istok i Jelica Stanivuković Šilja, za koje postoji kompletna dokumentacija. Oglas je raspisan 26. decembra i ostaje otvoren do 26. januara 2018. a 30. januara će biti u prostorijama mjesne zajednice Šid održano javno nadmetanje. Putem javnog oglasa se zainteresovani za kupovinu garaža prijavljuju za učešće na javnom nadmetanju koje će biti, kao što sam već rekao, održano 31. u 10 sati u prostorijama mjesne zajednice Šid. Radi se o otuđenju jednog dela garaža koji su u javnoj svojini iz razloga što ovaj deo garaža, a ukupno ih je 69 koji idu sada na prodaju, Komisija za raspolaganje nepokretnostima je to predložila, a veće predložilo Skupštine, Skupština je donela odgovarajuću odluku. Sve je regulisano zakonskom procedurom. Prodaje se 69 garaža od ukupnog broja od nekih 115 garaža na teritoriji grada iz razloga što je kod ovih garaža kompletna evidencija i dokumentacija potpuno uredna i potpuna u odnosu na knjiženje u katastru i ostalim zemljišnim knjigama, znači u potpunosti u redu dokumentacije. Iz tog razloga idemo sa ovom prvom grupom garaža, a ostatak će se odraditi i izložiti prodaj onako kako budemo završavali proceduralne stvari oko knjiženja i oko kompletiranja ukupne dokumentacije. Pravo preče kupovine javnih garaža imaju dosadašnji korisnici koji treba da prilože određena dokumenta kao potvrdu prava preče kupovine. Šta je sve neophodno priložiti, pitali smo gospodina Gutića. Da bi se ostvarilo pravo preče kupovine, moraju se prezentovati odgovarajuća dokumentacija, znači validan ugovor, moraju biti sva plaćanja po osnovu dosadašnjeg iznajmljivanja garaža završena i mora se imati saobraćajna dozvola i prebivalište na teritoriji opštine Šid i može da se realizuje pravo preče kupovine u odnosu na direktno učešće onoga koje je do sada koristio ili njegovih naslednika do drugog reda nasljeđa. Jedno od naših pitanja bilo je i način plaćanja kupljenih garaža i da li će postojati mogućnost plaćanja na rate. Realno procenjujući informacije koje govore kao reakcija na objavljeni javni oglas i koje dolaze do nas, jeste da početna cena i cena koja je utvrđena za garaže s obzirom na njihovo stanje, na izgrađenost i ostalo nije velika. Ovdje je uslovima oglasa, uslov da bi neko konkurisao jeste i da da izjavu da je prihvata sve uslove oglasa. Uslovi oglasa su takvi da je 50% učešće depozita u odnosu na prijavu i na javno nadmetanje, a realizacija izabranog, odnosno odabranog kupca po postignutoj ceni će biti tako što ćemo se uračunati uplaćeni deo depozita i cenu će morati da plati u roku od 7 dana. Za sve dodatne informacije i uvid u dokumentaciju u vezi nepokretnosti, zainteresovani se mogu obratiti nadležnima u kancelariji broj 8 u opštinskoj upravi Šid ili putem telefona 022 714 048.